بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre u islamu, assalamu alaikum. Evo, neobično mi je drago da smo večeras u ovolikom broju i da možemo zajedno da se družimo i da aktualiziramo jednu od tema koja je za nas sve zanimljiva. Mi, kako znate, uvijek pokušavamo nešto da aktualiziramo i da govorimo onome što je uistinu vezano za svakoga od nas. Večeras i nekoliko narednih, ako Bog da, tribina, možda dvije ili tri, pokušat ćemo da govorimo o onome što je aktuelno ovih dana i o čemu se puno govori i na televiziji, i u narodu, i na internetu, i na svim mogućim drugim, jel tako, medijima, pa smo i mi dužni da damo jedan islamski stav o tome. Naime, kao što znate, za sutra je najavljeno po računanju Maja, koji su nekada imali svoj kalendar. Njihov kalendar upravo ističe sutra 21. decembra 2012. godine i po tom kalendaru u stvari je kraj svijeta prema njihovom kalendaru. Ili su oni dotle samo kalendar napravili ili su i oni predvidjeli da je kraj svijeta nakon 5125 godina koliko su oni predvidjeli. I zbog toga, kao što vidimo, u čitavom svijetu se danas govori o smaku svijeta i govori se o prestanku ovoga svijeta i nastanku, jel tako, kijametskog dana, i zbog toga profitiraju brojne organizacije, pojedinci u svijetu od sela koja se proglašavaju sigurnim, kao što znate, od te kataklizme koja se pojaviti od sela u Turskoj, u Francuskoj, u Srbiji. Imate brojna mjesta koja smatraju da će biti, jel tako, sačuvana. Imate ljude koje imaju skrovišta, koji prave, prodaju hranu i ostale potrepštine da bi ljudi što je moguće više se skrili od toga. Kao što znate, smak svijeta kada dođe nema, niko se ni u miši u rupu ne može skriti, jer tada svi nestaju, svi prestaju, sve odlazi, sve nestaje. Samo ostaje lice tvoga gospodara, Allaha Đelešanu. Prema tome, svi tada nestaju sa lica zemlje i nema ni jednog čovjeka, niti žene, niti mlađeg, niti starijeg, da će ostati na ovome svijetu. E sada, naravno, mi smo dužni kao muslimani da znamo kakav je stav islama u tom pogledu. Da ne bude izigravanja, kao što imate, pa mnoga omladna danas na internetu se ismijava sa smakom svijeta. Može se smijavati sa onim što je najavljeno strane nekoga ko nema pravo da najavi smak svijeta. Ali mi moramo kao muslimani znati da je to naša akajdska postavka. Da mi moramo vjerovati da će doći jednoga dana smak svijeta, da će Allah, gospodar svemira, uništiti sve na ovome svijetu, da neće ostati kamen na kamenu, niti jedan čovjek će ostati živ na ovome svijetu. E sada, kako Allah Đelešanu, kako njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam pojašnjavaju ovaj fenomen, na nama je da to razumijemo. S jedne strane, da nas upozori da je smak svijeta blizu i da rješavamo svoju duhovnu i moralnu krizu. I da pokušamo na jedan način da se pripremimo za to, ne skupljanjem hrane i bježanjem u podrume, jer niko neće moći od toga se sačuvati, nego da se pripremimo da budemo stabilniji vjernici, da budemo jači vjernici, da budemo odani gospodaru svemira, da nas u stvari samo najava smaka svijeta priprema za ono što će sutra doći i da Allah Želešanu, koji nam je dao Kur'an i Kerima, poslanik alejhi selam, svoj sunnet, da putem ti osnovnim mehanizama zadobijemo Allahovo zadovoljstvo i da nam to bude glavni mehanizam naše zaštite, kao što je poslanik alejhi selam u brojnim hadisima navodio, da se čuvamo od onih koji će biti u posljednjem vremenu ahiri zemana, posebno deđala, i da učimo suru Kehf petkom i da se pripremamo da ga prepoznamo, a moće ga prepoznati samo iskreni, odani i Allahu predani vjernici. Prema tome, na nama je zadatak da spoznamo, saznamo sve modalitete koji će doći u ovom vremenu, vaktu i zemanu, i da znamo kada uistinu smak svijeta dolazi. Niko ne zna, kao što je i Allah Želešanu u Kurani Kerimu rekao: jes elunake anisaati ejane mursaha. Pitaju te o smaku svijeta kada će doći. Kul innama ilmuha inda rabbi. Reci, ta ilum, to znanje je samo kod mog gospodara. Nije kod Maja,
nego kod mog gospodara. Nije kod Nostradamusa, nego kod mog gospodara. Nije kod svjetskih gatara, nego kod mog gospodara. Reci Muhammede, znanje o tome jedino zna gospodar svemira Allah Đelešanu. La yujalliha li vaktiha illa hu. I neće ga, dakle, samo će u određeno vrijeme on nastati. I to Allah zna, ne može niko pretpostaviti niti ga prije najaviti. Fekulet fissemavati wal ard. I bit će težak, strašan, strahovit. I za nebesa, i za zemlju. La te'tikum illa bahte. I doće iznenada. Ne najavljujući prije 5125 godina ili sutra da će biti. To niko neće znati. Kada se pojaviti, smak svijeta. Razumijete? Pa onda Allah Želešanu u ovom ajetu u suri Al-Araf kaže: Kul, reci Muhammede, innama ilmuha inda Allahi, walakinne ektere nasi la ya'lamun. Reci, ovo znanje, zdanje o kijametskom, sudnjem danu, smaku svijeta, je samo kod Allaha, ali većina ljudi to ne zna. Ne da ne zna kad će nastati sudnji dan, nego većina ljudi ne zna da samo Allah to zna. Nego vidite, pričaju svi i govore i pripremaju se. Vidjeli ste neku noć na ovoj džaziri, na Bosanskom, pokazuju neko selo u Turskoj koje ima 70 kuća, a već su najavili 21. decembra, prije 21. decembra, 30.000 ljudi da će doći u to mjesto da se sačuva i spasi, jer je na neki način, u nekim predviđanjima, ona je tako najavljena da će to selo biti zaobiđeno strane kijametskog dana ili smaka svijeta. Pazite koje je to sve glupost. Je ovdje kod, u islamu sve jasno precizirano, jasno kazano. I samo je problem u nama što mi to ne čitamo, naš Kur'an i Kerim, koji treba da nam bude svakodnevna uputa, upustvo i huda, uputa svakoga dana. I zato onaj ko čita Kur'an i Kerim, on jasno to vidi. On neće uopće te gluposti ni govoriti, ni će pričati. A onaj ko čita poslanikov, ali selam sunnet, naići na stotine hadisa koji su vjerodostojni, koji govore o predznacima sudnjega dana. I tek kada se ti predznaci istroše, onda možemo govoriti o smaku svijeta ili sudnjem danu. A ti mali predznaci sudnjega dana su tu gotovo, svi se istrošili. Još je samo ostalo nešto mali predznaka sudnjega dana koji će biti pomiješani, to je zajedno će se desiti u isto vrijeme kada i oni veliki predznaci sudnjega dana. A oni 10 velikih predznaka sudnjega dana je najavio i gospodar svemira u svome Kur'an i Kerimu, Allah Želešanu, a najavio ga je poslanik alejhi salatu vesselam preko svojih vjerodostojnih hadisa u koji nema sumnje. I tako da znamo tačno kada dođe do tih 10 velikih predznaka sudnjega dana, nastaje uskoro sudnji dan, ali kada, u koji dan, u koje vrijeme, u kojoj dekiki, to ne zna niko, niti će znati. I onda malo će ko uopće i pretpostaviti, a on će se desiti. To je ono što Allah želi da nas upozori na to, želi da budemo što bolji, daj nam preznake da ne budemo iznenađeni, da ne kažemo sutra, ja rabi, pa mi nismo znali da će tako brzo smak svijeta doći. Jer je poslanik alejselam fino najavio i rekao da će jedan od prvih preznaka i prvi predznak sudnjega dana biti njegovo pojavljivanje kao poslanik alejselam. Čim se on pojavio, to je znak da je najavljen sudnji dan, da je taj čas već kusnuo i da treba ga očekivati svakoga dana. Mi ne znamo kada će se on pojaviti. Sa samim pojavom poslanika Muhammeda alejhiselama kao posljednjeg Allahovog poslanika nastaje praktično period onog zadnjeg, onog finiša našega života. To je zadnji finiš nakon čega nema druge, kako bi rekao, faze našega života. Jer kaže se da je život od Adema alejhiselama do Ibrahima alejhiselama bio kao život i dunjaluke bio kao djevojka. Dakle, u tom svom najmlađijem, najljepšijem dijelu. Nakon Ibrahima alejhiselama do Muhammeda alejhiselama, to je bila kao ona jedna žena koja je bila sazrela, koja je bila srednjih godina. Od Muhammeda alejhiselama pa do smaka svijeta, ona je starica, kako je alejhiselam vidio na Mirađu, kada je vidio onu ružnu, pogrbljenu, smotanu nanu, baku, pitao je Džibrila, šta mi Allah poručuje sa ovim, pa on kaže, to je dunjaluk, to je starica, znači ona je već na izmaku i taj dunjaluk pomalo odlazi, primiče se svome kraju, a druge strane pokazuje šta je dunjaluk,
To je jedna obična starica, izborana, samo nam šeitan pomalo je šminka, dotjeruje, uređuje, sređuje, ne bi se mi zacopali, zaljubili u taj dunjaluk, pa onda ga smatrali nečim posebnim vrijednim. E zato ovdje mi kao vjernici treba da znamo, dakle, poslanik alejhiselam je najavio da će, dakle, doći taj smak svijeta i rekao je bojstu fi nesami saati. Ja sam došao na kraju, dakle, ili pred sami smak svijeta. Tako kaže poslanik alejhiselam u hadisu koga bilježi ima Muslim i brojni veliki drugi muhadisi u svojim hadijskim zbirkama. Dakle, došao sam pred kraj ovoga svijeta, pred smak svijeta. Šta je nesemun u arapskom? Nesemun je povjetarac. Mi mogli prevesti došao sam sa povjetarcem sudnjega dana, odnosno kijametskog dana. Jer šta najavljuje veliku oluju i veliko nevrijeme? Povjetarac prvo krene malo da puše, sjećate se. Pa onda navali oluja i onda sve ruši i nestaje. E tako i ovdje, dakle, smak svijeta sa poslanikom alejhiselam, sa njegovim dolaskom, u stvari to je već onaj mali vjetrić koji puše i koji zadobija sve veće i veće mogućnosti, veće konture i onda nastaje taj pravi smak svijeta. Tako s poslanikom alejhiselam, to je jedan od prvih njegovi, kao što znate, najava, njegov dolazak kao poslanik alejhiselam. Drugi jeste njegova smrt. Smrću poslanika alejhiselam već je završen taj jedan period i ciklus Allahove dželešanu objave i onda je to najavljeno da će uskoro doći sudnji dan. Zašto? Zato što Allah dželešanu hoće iskrene prave robove da obavijesti, da vode računa o tome, da nije im preostalo puno vremena. To je jedna stvar. Druga stvar, da nam najavi da ono što poslanik alejhiselam o tome kaže da će se uistinu desiti, to se sve desilo. I vidjet ćete uskoro, inša Allahu ta'ala, imat ćete knjigu pred sobom, ja je završavam možda za mjesec dana, da bude gotova, preko 300 vjerodostojne hadisa s komentarom upravo o predznacima kijametskog dana ili smaka svijeta, koji ćete vidjeti da sve i jedan je do sada, dakle, se realizirao u životu na ovome svijetu. Iz toga jasno vidimo, to ko nikada nije ni vjerovao da je poslanik alejhiselam istina i da je on uistinu Allahov poslanik, samo da uzme te hadise da čita, dovoljno će mu biti prepoznatljiva crta da je on uistinu Allahov poslanik. Bilo ko bude čitao, vidjet ćete i oni koji nisu muslimani, on mora da prizna jer je sve najavio. Poslanik alejhiselam najavio automobile. Poslanik alejhiselam je najavio kamere, ove koje nas snimaju. Poslanik alejhiselam najavio skrivene kamere. Poslanik alejhiselam najavio sve ono što danas imamo. Sve. I od našeg ponašanja, i našeg vladanja, i našeg stradanja, sve je poslanik alejhiselam najavio. Druga je stvar što mi ne čitamo, što mi volimo čitati i Aristotela, i Platona, i Plafona, i Kanta, i ostale Kante. Mi smo sve pobrkali Kante i onda svekog drugog ćemo čitati i uvažavati više nego našega poslanika, ali sam vam koji je tačno odredio, nacrtao, zacrtao, definirao, pokazao, interpretirao šta će se sve redom dešavati i mi samo pratimo te događaje i znamo muslimano da šta ga čeka. Jer ukoliko ne budeš znao, neće znati prepoznati ono što prolazi pored tebe, a kad voz prođe pored tebe, onda džaba ti maši za njim. A ovdje stvari idu i desilo se toga. Hebe stvari, mi ćemo imati prilike, nadamo sljedeći puta malo više govoriti o još nekim, dakle, malim predznacima sudnjega dana, a onda ćemo u posljednjem našem, jel tako, onaj, ovom seriji koja govori o smaku svijeta, govoriti o velikim predznacima sudnjega dana, jer vjernik to mora znati pročitati, mora znati shvatiti. Ako nije pravi vjernik, ne čita, ne želi da zna, on neće ni znati. Kad se Deđal pojavi, on ga neće prepoznati. On će misliti da je to svemoćni gospodar, jer će on vladati i onaj spuštati kišu kad god hoće. Prelaziti onaj kako god hoće sa svojim, odavde do Australije, za sekundu pređe. On pokaže vam rijeke, pokaže vam, preveže sabljom čovjeka, ponovo ga oživi. I vi znate, to samo gospodar može dati smrt i život. I onda čovjek koji ne zna da to radi Deđal, on će da mu povjeruje. Ali iskren vjernik neće. Predređe pred njim čovjeka, spoji ga i kaže, vidiš da sam ja tvoj gospodar, ovaj kaže, tek sam se sad uvjerio da si ti lažov, da si ti Deđal. Jer gospodar ne sječe ljude sa sabljama, pa i ne spaja. Gospodar stvara i na kraju rastvara. I prema tome prepozna ga, zašto? Zato što je vjernik. I svaki vjernik će na Deđalu vidjeti 4, 3 harfa, k, f, r, kafir.
I na njemu će odmah da vidi, isto ko što naši ovi dede i nane, čim vidi nekog onog mamlaza, onog svjetskog, vidjeli ste onog bjelosvjetskog putnika koji nam laže, petlja, govori o protiv muslimana, odmah dedu i nana ga prepoznaju, bolan, to je čisto srce. Znaju šta je iman, znaju šta je vjera, klanja, posti, i on ga prepozna, i onaj ko bude iskreni vjernik, ko bude klanjao, postio, ko bude imao bogobojaznost u sebi, Allah će daći, on će ga odmah pročitati. Čim ga pogleda, bez obzira šta radi, on će odmah da kaže, ti nisi moj gospodar, kao što su mnogi danas muslimani u zapadu, u zapadnečkoj kulturi, civilizaciji, vidjeli Boga i božanstvo, i svi se klanjaju tim raznim bogovima danas po navodi znacima koji žele da odvedu ljude sa pravoga puta, pa su i muslimani od arapskog svijeta, pa do nas počeli njima da se klanjaju. Ne u onom smislu prvobitno klanjanja, znate ono, Hubelu, Latu, Uzatu i ostalim kipovima, nego je praktično naša misao, naša predožba je postala njihova, bezbožnička. Ona koja ne misli o Allahu, pogledajte, jer zapostavlja se Allahova vjera, i zato kad pogledate, sve kad pogledate vidite da na to vodi. Ako dođe jedna pjevaljka, je kod nas u Zemcu ovdje, vidjeli ste, popuni čitavu onu salu. Mi svi kad bi iz islamske zajednice došli i govorili o vjeri, ne možemo popuniti onu salu ovdje u našoj areni. A dođe jedna obična pjevaljka, pa to je jasan znak, dakle, vidite da ljudi ne prepoznaju šta je hajr. Šta je dobro? On ne zna ono što će ga sutra odvesti u džennet, nego ide za onim što ga vodi u džehennem. Pa to je jedna vrsta deđala, neki želi kazati da je u stvari ova zapadna civilizacija, da je to u stvari taj čoravi deđal koji gleda samo jednim okom, okom samo uživanja, okom strasti, okom pohota, okom materializma, a ne gleda onim drugim duhovnim okom, pa prepozna šta je stvarna vrijednost. Koliko danas ljudi ima da hrli za Allahom, da hrli za poslanikom alejhiselam, da hrli za ashabima, da hrli za lijepim propisima islama, da hrli za džennetom. Pogledajte, na što je svijet sve se usmjerio. I zato je poslanik alejhiselam davao ove male preznake i govorio o njima da i mi prepoznamo dok ne dođu oni veliki. Kad dođu oni veliki, kad nastane i dođe sunce sa zapada, više nema pokajanja. I zato će Allah pružati ove male preznake da i mi shvatimo, razumijemo, i zbog toga smo i ovdje da i definiramo i da i malo na neki način aktualiziramo kako bismo mogli shvatiti šta nas čeka sutra prije samoga nastupa sudnjega dana. I ja ću ovdje pokušati onaj večeras bar spomenuti samo nekoliko u ovom našem uvodnom dijelu vezano za ovu temu koju ćemo obrađivati u 2-3 nastavka sljedeća, inšallahu ta'ala, a to je da spomenemo bar jedan ili dva hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji, kako rekao, najavljuje sve ovo. Sve ovo što mi danas imamo i ove recesije u svijetu i kamata koja će zagospodariti svijetom i ljudi koji će, jel tako, učiniti brojne zemlje i pojedince i narode učiniti sirotinjom kroz kamatu. Sve to poslanik alejhiselam najavio, ove banke silne koje se dešavaju, ove moćne zemlje koje to rade, koje obesnažuju one male zemlje i pojedince. Sve to poslanik alejhiselam najavio. Čovjek kad čita, samo prepoznaje ove nove faraona koji se pojavili i ibreti se onome što je poslanik alejhiselam rekao. I samo još potvrđuje svoj iman i vidi da je uistinu islam istina koju je jedino Allah dželešanu htio putem ove ideje islama da sprovede i da pokaže ljudima, i da ljudi jedino znaju i shvate i razumiju da jedino putem islama, blago nama, mogu da se izvuku iz ove kataklizme u koju svi srljamo, idemo i neminovno dolazimo. Upravo zbog toga što niko ne želi da mijenja svijet onakav kakvog Allah voli, nego se svi prepustili svijetu. I kad naiđe ona, to isto, znate, kao bujica ona kad naiđe. I sad ti ako znaš plivat, ti se pusti, nek te nosi. Ona te nosi u provaliju, ti ideš. Ma ne, bolan, pa ti znaš plivat. Plivač mora da se bori do zadnje onaj kapi krvi, što kažu, do zadnjeg momenta, do zadnjeg svog nefesa, da se bori, da se izganja, da ne ode u provaliju. E takav je musliman, dakle on mora da se bori, bez obzira što je najavljeno da će doći sudnji dan. Mi radimo kao da neće sudnjega dana biti. Toliko radimo, toliko smo pobožni, toliko se Allahu predajemo. Zato kaže poslanik alejhiselam, kada bi znao da će sutra nastati sudnji dan, sutra će nastati smak svijeta, a imaš sadnicu u ruci, ti je posadi. Nema veze što će sutra biti smak svijeta, neće niko okusti, niko ni dok ona sazrije neće ni dobiti ni životinja, ni čovjek, ni će okusti, jel tako, taj plod, ali ti je posadi, tvoje je da radiš, tvoje je da učiniš od sebe što ti možeš. A na Allahu je ono
što će da uradi. Zato će ljudi, kad najmanje budu očekivali, kad je čovjek će da pazaruje neku devu, a nastaće sudnji dan, pazari, hoće da devu koristi, a sudnji dan nastane, pa se kaže, Allah nas smije na to šta čovjek planira, kaže, ja ću to uraditi, to i to, Allah mu već odredio smrt, uraću to i to, za 3 godine Allah već predvidio sudnji dan, za koji trenutak, razumijete? Tako da čovjek uopće neće osjetiti, a taj sudnji dan će doći. E to je najbolji dokaz da Allah vlada svemirom i svima nama, a ne mi. Da Allah daje ono što hoće, a ne drugi koji predviđaju. Da Allah jedino može sve postaviti na svoje mjesto i niko drugi. Nijedna država, nijedan ideolog, nijedan filozof, nijedan učenjak, nijedna zemlja, nijedna sila, nijedna institucija, osim Allah, gospodar svemira i svih nas. I ovdje ću samo citirati bar 1-2 hadisa koji su aktuelni danas u ovom vremenu, a onda ćemo nastaviti, ako Bog da, u sljedećim našim druženjima. Naime, poslanik alejhiselam kaže u jednom hadisu koga prenosi Abis el-Gafari radijallahu ta'ala anhu, to je jedan poznati ashab koji prenosi od njega jedan hadis koga bilježi inače Imam Buhari u svome tarihu, ne u sahihu, nego u tarihu, zatim bilježi ga Imam Ahmed u svome musnedu i bilježi ga Imam Taberani u svome muđemu el-Kebiru, jednom poznatom hadiskom dijelu. Hadis je ocjenjen kao vjerodostojan i ja što budem govorio hadisa, svi su vjerodostojni, tako da ne morate razbijati glavu da li je Kurdi spomenuo neki hadis koji nije vjerodostojan. Jer ne želim da spominjem hadise koji nisu vjerodostojni. Imaćemo prilike slušati isključivo vjerodostojne, pouzdane hadise na koje se možemo uvijek osloniti. Dakle, poslanik alejhiselam kaže: Badiru bil amali sitten. Badiru bil amali sitten. Imareti sufahai wa kathrati shurati wa bay al hukmi wa istighfafan bid dami wa qatiyati rahimi. وَنَشْمَنْ يَتَّخِذُونَ الْقُرْآنَ مَزَامِيرَ يُقَدِّمُونَ أَحَدَهُمْ لِيُغَنِّيَهُمْ وَإِنْ كَانَ قَلَّهُمْ فِقْهًا. Evo pogledajte ovaj hadis koji je malo duži, ali poslanik alejhiselam spominje 6 ovdje preznaka sudnjega dana. Pa zato citiram ovaj hadis što se u njemu odmah spominje 6 preznaka da ih malo rašlanimo na nekoliko rečenica i da ih pokušamo shvatiti, razumjeti i mi se boriti prije nego što dođe do toga da uradimo neko dobro djelo. Vidite, poslanik alejhiselam prije 1400 nešto godina obraća se ashabima i kaže: Badiru bile amali sitten. Učinite, potrudite se, aktivirajte se da učinite dobra djela prije nego što dođe 6 situacija. 6 situacija. I najavio, znači doći te situacije, doći ta stanja. To je ono što mi govorimo, pored ostalog, ti nekoliko stotina najava koje je poslanik alejhiselam najavio, imamo i ovi 6 u ovome hadisu. I kaže se, imareti sufeha, potrudite se da uradite što više dobrih dijela dok ne dođe imareti sufeha, dok ne dođe vladavina glupaka. Vladavina glupaka. Dakle, dok imate Ebu Bekra, imate Omera, imate ovu finu raju, pripremite se, radite dobra djela, jer sutra kad dođu vladavina, vladari koji su glupi, vidjet će šta će da urade. Evo pogledajte šta u svijetu rade. Pametan se više ne može snaći. Ko pita sad hoće li vladar biti pametan ili neće? Jer je bitno da on ima moć, da ima sredstva, da ima manipulaciju, da ima manipulante, da ima, jel tako, brojne demagoge koji prosipaju njegovu politiku i on vlada time. Pripremite se prije nego što zavlada vladavina glupaka. U akasrati šurati i dok ne bude mnoštvo policije. Nikada nije bilo na Dunjaluku više policije nego danas. Pogledajte koliko samo kraljeva i predsjednika čuva policija, samo njih, a da ne govorimo koliko policija ima u svakoj zemlji da može svoj narod da bije, da ih udara, da ih lomi, da ih drobi zbog nekoliko onih vlastelina koji vladaju svijetom. Vidite, Omer u Medini nema svoj dvorac i nailazi Rustem i vidi Omera i kaže: Ovo, Omer je tu pod ovim stablom leži. Kako će ležat? Kaže: Gdje su tjelohranitelji? Gdje je policija koja ga štiti? Kaže: Nema on toga. Halifa! Vlada pola dotada poznatog svijeta. Takav vladar. Nema ni jednog policajca, ni jednog tjelohranitelja.
Naše vi najobičniji fićfirići danas imaju, vidjeli ste, 2-3 auta sa onim rotacionim svjetlima i ti moraš da vidiš u jarak kad oni naiđu sa onim rotacionim, guraju te tamo. Najobičniji ovi fićfirići koji nisu zaslužili da dvije ovce čuvaju, a on ima te tjelohranitelje. Evo vidite da nema gotovo danas u svijetu, pogledajte koliko ovih demonstracija po svijetu, koliko policija obezbjeđuje, koliko je toga. I poslanik alejhiselam je to, vidite, najavio da će doći to vrijeme. Dok ne dođe to vrijeme, daj se aktivirajte, dajte radite, jer tada nećeš lako moći, tada nastaje smutnja, nastaje anarhija. Kad nastaje anarhija, vrlo je teško onda ona i posvetiti se dovoljno ibadetu, zato što prije to činite i radite dok do toga nije došlo. Pa onda kaže dalje treće, obej al-hukmi, i kupovina vlasti, kupovina. Gdje danas vladaju oni koji su pošteni, pitam ja vas i sebe, pa onda vas. Gdje danas vladaju pošteni, gdje vladaju skromni, gdje vladaju sposobni? Vladaju samo oni koji imaju novac, koji imaju dobre veze i koji potkupljuju svijet. Jeste li ikada čuli u bilo kojoj zemlji da je pobijedio jedan pametan intelektualac i dobar čovjek? Nećete to ni vidjeti. Samo pobjeđuju oni koji imaju novac, imaju sredstva, imaju utjecaj, oni su to stekli raznim manipulacijama do onaj mafijaški neki svojih akcija. Allah jedini zna i tek ćemo na sudnjem danu vidjet ćete otkriti mnoge ljude za koje smo mislili da su dobri, na koji način su došli na vlast. Jer onaj ko zna šta je vlast, on bježi od nje isto od lava. A onaj ko ne zna, on trči isto ono dijete sa 3 godine koje ne zna šta je lav. Pa malo dijete lavu, ono prilazi ili gleda u crtanim filmovima da lav miluje djecu, pa on misli da bi ga lav milovao. A šta mu radio? E, dijete nije svjesno. Tako i ovi koji trče za vlašću, oni ne znaju koji je to jad i koja je to smrad. Vlast, položaj i stolica. I zato se ljudi grabe. Kogo se grabi zatim da znaš da on ne zna, nos mu nije dobar, mora ići heći mu da malo popravi, ne čuje on kako ona lešina zaudara. Dunjaluk je poslanik alejhiselam jedne prilike u Medini kad su prolazili ashabi, sa njim zaustavio ashabe kod jedne lešine, bio jedan jarac koji je uginuo. I naiđu pored jarca i on zaudara, a poslanik alejhiselam stane, baš tu gdje zaudara jarac. Svi bi najradije da prođu, a on kaže stanite. Kaže, ko bi kupio ovog jarca? A sahabi kažu, Allahov poslaniće, ne bi niko. Bi liko dao jedan dirhem, to je koja jedna naša marka današnja. Bi liko dao jednu marku za ovoga jarca? Kažu, ne bi ja Resulallah da je živ, vidi nekom uši i osjekuo kamoli za ovog uginulog koji zaudara još. Međutim, poslanik, ali selam, još ostaje. Ne ide. Oni bi rado otišli, zaudara. A on kaže, vidite, ovaj jarac, to jest dunjaluk u očima Allah, kod Allaha je dunjaluk manje vrijedan nego ovaj jarac u vašim očima. Znači, jarac vam zaudara. Kod Allaha dunjaluk više zaudara. Pa onaj ko zna za Allaha, on bježi od tog jadnog dunjaluka. A onaj koji je zaglibio za njim, to je znak da on ne zna Allaha. Da on nije spoznao Allaha. Džaba on ono prevrće se, džaba on sežde čini. On čini, ne zna ni kome čini. Dok čini, on misli na dunjaluk opet. Ne ide. Onaj ko spozna Allah, kaže on, ovaj svijet zapostavi. A onaj ko zgrabi ovaj svijet, on nije ni spozna Allah. I to je davno rekao Hasan al-Basri i brojni drugi veliki islamski učenjaci i pobožnjaci koji su prodefilirali ovom dunjaluškom pozornicom. I vidite sad, ovdje bit će, dakle, puno glupaka koji će vladati ljudima. To mi danas imamo prilike vidjeti. Vidite, mnoštvo policije, pa onda, evo vidite, kupovanje vlasti. Kao što vidite, i kod nas se to čini. Nema gdje, na kojim nivoima se to ne rade. Bez obzira kome se radilo, vidjeli ste, svi kupuju. Samo da mu je doći na vlast. Da mu je doći na vlast. E da to rade Bogdom, pa da želi da pomognu ljudima, da budu servis za ljudske tegobe, onda bi nama bilo to drago, stvarno što ljudi toliko grabe i što toliko ulažu u to da dođu na vlast. To bi nama bila čast. Da imamo takve, a imamo, hvala Bogu, ali to su pojedinci, naravno. Ja uvijek iz njih izuzimam. Ali većina njih dolazi na vlast da bi mu narod bio servis za njegove brojne, jel tako, ovako neke ambicije koje on želi da postigne. On ne želi da pomogne narodu, nego on želi da taj narod pomogne njemu. I danas, kao što vidite, pojedinci uživaju u našem društvu, dok ovaj obični svijet poprilično pati. Umjesto da oni sad sve učine da tom društvu pomognu, kao što je radio Omer ibn Abdulaziz, koji je podijelio sve što je imao.
Nikada, kaže, ni jedan dirhem nije ostao u kući da nije rekao ženi podijeli, a bio halifa. Nikada nije prenoćio jedan dirhem kod njega, znači jedna marka nije prenoćila, a da nije rekao dijeli onima koji su potrebni. Zato u njegovo vrijeme nije bilo sirotinje, nije niko mogao da primi, niti je htio da primi ni zekijat, sadakul fitr. Svi su imali toliko, ali on je dijelio svima, tako da je svak imao. Danas vidite, ima jedna grupa, nažalost, i kod nas i u svijetu, ostali nemaju i ostali gledaju i ostali se pate, moj ahbabu i brate. Razumijete? Zatim, vastihfafen biddemi, i bit će puno prosipanja krvi, to jest puno atentata, evo pogledajte. Neki dan u Americi vidjeli ste ona jedan koji je pobio onu dječicu nevinu, jadnu, razumijete? Toga imate stalno od ratova koje imamo, oružja koje su ljudi proizveli da ubijaju druge, ne da pomognu drugima. I nauka nije više u službi dobra, ona je u službi zla. Mnoga nauka, vidite, samo proizvodi novo naoružanje, sve jače, sve bolje, nije više rat na zemlji. Sad se govori o ratu zvijezda. Zamislite, odošli u vasionu, malo im da se gađaju i pucaju po dunjaluku i po ovim našim ovdje, vrletima idu sad i u kosmos da se gore ganjaju. Zamisli, dokle je čovjek stigao i umjesto da uloži da čovjeku da mu pomogne, on ulaže u nešto drugo. Pogledajte kod prve generacije muslimana, kod pogledajte islamsku koncepciju, kako se čovjeku pomaže, a ne da ti sad ideš tamo negdje gdje tvoje mjesto nije. Zatim vokatijate rahimi, i kaže prekidanje rodbinskih odnosa dok nije došlo do toga. Vidite kako su u nas prekinuti rodbinski odnosi kod mnogih od nas. Koliko ima rođaka da i mi i ne znamo. Ja sam nekad bio učenik medrese i kroz Sarajevo prolazim, naiđe čovjek, kaže gdje si rođ, selam aleikum rođak, rođo. Ja gledam u čovjeka, nikad ga vidio nisam, rođak mi. Stid me reći da ga ne znam. Pa onda ispituju pa okolo kako su tvoji, kako ono, da bi ja skužio ko je taj, pa stid me reći da ga ne znam. A ne znam čovjeka. Ne znam čovjeka. I koliko je takvi nas, da ne znamo svog rođaka koji nam je čak i blizak. Da ne govorimo dalje. I ove društvene mreže i ostalo sad poremetile, više ćemo telefonom, Facebookom se javiti jedni drugima, samo da ne bude ovo kontakta direktnog. A nema ništa bez direktnog kontakta. Nema prave ljubavi bez one ljubavi kada mi zajedno sjednemo, pa kada zajedno porazgovaramo i kada jednim drugima pomognemo u našem življenju i tako dalje. I posljednje šesto što je poslanik alejhi selam ovdje spomenuo jeste onaj, kaže, Kur'an i Kerim koji će se učiti kao melodija samo, radi milozvučnosti. I zato imamo učača, maša Allah. Nije nama to naravno zabranjeno da ih slušamo. Ali ne smije to biti jedini naš cilj. Samo da slušamo melodičnost učenja Kur'an i Kerima. I kaže, uče Kur'an i Kerim melodično, brojni ljudi i između sebe će gurati one koji najljepše uče, a ne one koji najbolje razumijevaju vjeru. I koji su najslabiji faki. Njih će puštati da uče. Razumijete? I zato vi imate danas u svijetu, to su razna takmičenja Kur'ana, to je lijepo, jer time doživljavamo svoju vjeru, doživljavamo Allahu, Kur'an i Kerim, ali ne smije to biti jedina naša, onaj, imali puno skupova gdje mi dođemo da razumijemo vjeru. Vidjeli ste? Nego pretvaramo to u neku vrstu muzikalnosti. I zato se kaže tamo, ne smijemo to dozvoliti, da nam Kur'an i Kerim jedino postane nešto što će se učiti, bez one prakse u životu. Zato je Ibn Omer radijallahu ta'ala anhuma, poznati, jel tako, ashab koji je bio sin Hazreti Omerov radijallahu ta'ala anhu, on je, kažu, 10 godina učio suru Bekaru, a bio jedan najinteligentniji ashaba. 10 godina suru Bekaru učio, koja ima 50 stranica, vidjeli ste, ona je najdužlja sura u Kur'an i Kerimu, ali to je za našeg običnog momka, evo ovdje kod hafiza nauče djeca vrlo brzo to sura, razumijete, 49, 50 stranica, vrlo brzo nauče. Zar je Omeru, Ibni Omeru trebalo 10 godina da ga uči? Ali zato kažu, on je učio jedan ajet, pa ga razumio, pa ga sproveo u praksi, pa onda nastavio dalje. Zato jedan fesir, tumač Kur'ana, kaže u suri Bekari samo, ima 1000 farzova i 1000 harama. 1000 naredbi i 1000 zabrana. E, trebalo 1000 naredbi sprovesti u svom životu, a trebalo se maniti i okaniti 1000 zabrana. E, to je mogao čovjek koji vodi računa o svemu tome. Pa danas ne može, sutra može. Pa on čekao i 10 godina je učio suru Bekaru. Dakle, jedan ajet sprovede ga u djelo. Koliko li nas tako uči,
kada uči suru Jasin, da zna da uči onaj ajet tamo u suri Jasin, li unzire men kane hajjen. Došao je Kur'an, kaže Allah Želešanu, došao je Kur'an da upozori onoga ko je živ, ko ima živo srce u grudima. Njega je došao da upozori, a mi to učimo i najviše mrtvima učimo. Li unzire men kane hajjen. Pa nije Allah rekao, li unzire men kane mejiten. A mi sve mejitima, mrtvacima učimo, vidjeli ste. A nije zabranjeno njima da učimo. Ali ne može samo njima. I kod nas kad skare Jasin, znači, neko ti umro, jel babo, jel dedo, jel nešto, neki je tevhid u pitanju, čim je Jasin? Čekaj, zar ne mogu Jasin mi da učimo sebi, svojoj djeci, da ga razumijemo, da ga čitamo. I to je nestalo, i to je poslanik ali sam najavio. Dakle, doće to vrijeme da će Kur'an i Kerim se učiti samo milozvučno, a neće primjenjivati ono što je u njemu navedeno. Jer Kur'an i Kerim, kao što znate, je nešto što je Allah objavio da nama bude putovođa na ovome svijetu. I da ne duljimo, još ću jedan hadis samo citirati na kraju ovog našeg večerašnjeg druženja. Hadis prenosi Ebu Sa'id al-Hudri, prenosi ga imam Buhari i Muslim, veliki, najveći prenosilci hadisa. Hadis koji je vjerodostojan, u kome poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže La tattabi'unna sunnana man kana qablakum Šibren bi šibrin, waziran bi zirain, hatta lev dehalu fi džuhri dabbin, letaba'atumuhum. Kalu, ja Rasulallahi, el jahudu van nasara, kale femen. Su kome poslanik alaihi salam upozorava. A ovo sam namjerno citirao ovaj hadis, izabrao od brojnih hadisa koji govore o predmetima sudnjega dana, zato što nam kuca na vrata ova najluđa noć. Pa ne bismo i mi bili toliki luđaci, ja želim da nam citiram ovaj hadis prije nego što ta noć dođe i prođe i za sebe ostavi pustoš koju ostavlja svake godine. A poslanik alejhi selam najavio, kaže, vi ćete slijediti narode prije vas pedalj po pedalj, ziran bi zirain, znači podlakicu po podlakicu, znači pedalj po pedalj, metar po metar. Pa kaže, čak kad bi oni ušli u onu jazavčiju rupu, i vi bi za njima krenuli. I vi. Vidi, Djeda Mraz. Svi. Koji Djeda Mraz bo? I se pita odakle on dolazi. Ispoturaj nam čajapče pod golubče. On nama nekog svetog Nikolu potrpali i mi i naša djeca govore svetom mrazu. Šta li će nam donijeti taj Djeda Mraz? Vidjeli ste? I stalno je to svake godine. I rijetko ko osim izuzetnih muslimana da se iščupa iz tog grotla, razumijete? Pa onda nova godina. Koja nova godina? Koje u novoj godini govorimo? Šta mi slavimo u stvari? Imamo li pravo da slavimo? I šta mi slavimo? Na kraju vidjet ćete kad dođe Isa alejhi selam. Ako neko doživi od nas, a mogući da hoće, mi ne znamo kad će sudnji dan, a prije tog sudnjeg dana, kijametskog dana, dolazi Isa alejhi selam koji će da ubije, kao što znate, jel tako, Deđala, zatim slomit će krst i ubit će svinju. I to je prema vjerodostojnim hadisima. Zato sam ja naše mladiće upozoravao, neki kažu, trebali mi one što su ovi nama neke krsteve pored Mostara, pored drugih mjesta stavljali, hajmo rušiti. Nemojte rušiti, braćo moja. Nemojte, odmah će vas proglasiti fundamentalistima, jer samo muslimane proglašavaju teroristima. Ne diraj to dok ne dođe Isa alejhiselam. To jest Isus, kako ga oni nazivaju. On će to da riješi, evo poslanik ali sam vam kaže, on će da slomi krst. Šta moraš ti, pusti, pa da vidimo, hoće se njemu suprostaviti, eto. Dođe on, kaže njima, ja sam Isa, ja sam Isus. Evo, sad ću vam slomiti. Šta će onda? Može onda kaže meni, ti koji to radiš, ti si takav. Evo, doći im Isa ali selam. Evo, vrijeme je blizu, kusno je čas, nema puno, braći moja. Vidite, Allahu alem, možda neko i doživi od nas, pogotovo i mlađi. Pa ćete vidjeti, neće više nigdje toga biti. To je nešto što je izmišljeno, nešto što je insinuacija, nešto što je laž na Isa alejhi selama. Kao što znate, i on će to da popravi. Nijedan poslanik neće spusti na zemlju ponovo, samo Isa alejhi selam. Zato što je na njega najviše nalagano. Najviše nalagano. Razumijete? I to će biti jednoga dana. Evo ovdje pogledajte. Ashabi pitaju, kada je alejhi selam rekao da ćete vi slijediti njih, a oni pitaju, koga to kaže? Ja Rasulallah, el jahudu van nasara, jel židove, kršćane? A on kaže, femen. Pa koga drugog? Koga drugog vi slijedite?
koga drugog vi slijedite? Evo, braće moja draga, ide nam ova nova godina, pa da vidimo ko treba koga da slijedi. Ko treba koga da slijedi? Zar uzimamo ono samo što su oni gotovo odbacili, samo ono što je iskrivljeno? Zašto ne uzimamo nauku i tehniku od kršćana i židova koji su nas prevazišli u tome? To jok. Muslimani još u mnogim arapskim zemljama imaju gotovo 30-40% nepismeni, koji nisu ni osnovnu školu završili. Ali jok, kad je nova godina, vidjeli ste, gdje je bilo u Emiratima negdje, jelku su napravili prošle godine ili pretprošle, kad je bilo, zlatom okićenu, 11 miliona dolara je koštala jelka u jednoj od muslimanskih zemalja. I onda kažete, zašto je poslanik alejhi selam to rekao? Pa najavio da ćemo mi slijediti u tome, nije u nekim glupostima, nećemo ih slijediti u nečemu što je dobro. Jer kaže poslanik alejhi selam, mudrost je izgubljena stvar svakog vjernika, gdje god je nađe uzeće. Neke i nemuslimani, kršćani, židov, sve što je dobro i mudro musliman može da uzme. Ali nemoj da uzmamo ono što uopće nije provjereno. Mi vjeru uzmamo jedino od poslanika alejhi selam, vjeru jedino iz Kur'ana i Kerima uzimamo. I tu se ne može ništa miješati. Ostalo, kad je u pitanju nauka i tehnika, možemo uzeti od drugih ljudi, i zato je poslanik alejhi selam i govorio da možemo od drugih to preuzmati. Pa molim Allaha dželešanu da nam da volje, moći i snage da živimo u skladu sa njegovim Kur'anom i Kerimom, da slijedimo sunnet njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A mi ćemo inshallah taala u sljedećem našem druženju spomenuti ove preostale, koliko mognemo, ovi mali predznaka sudnjeg dana, onoj trećoj tamo, ako Bog da, velikim predznacima sudnjeg dana. Pa ukoliko vas bude to interesiralo, a trebalo da nas interesira, da možemo prepoznati ono vrijeme u kome živimo i ono što će nam doći, što dolazi ovih dana, ponovo ćemo se, ako Bog da, sresti 20, čini mi se 4. kojeg li januara, ako Bog da, u četvrtak, ovako iza jacije namaza. A dotle neka vas Allah sačuva svi iskušenja deđala i njegovih skretanja, i molim Allah žanu da vam da svaku sreću, hajri, dobro. Wassalamu alaikum.